Jetro možemo smatrati tvornicom organizma. Jetra je veliki organ zapravo u ljudskom tijelu koji, osim što filtrira sve sastojke iz probavnog sustava koje dolaze kroz nju, isto tako sudjeluje u stvaranju brojnih tvari koje su organizmu potrebne za normalno funkcioniranje. Jedna od važnih karakteristika jetre je njezina sposobnost regeneracije. Dakle, unatoč razno raznim oštećenjima koje jetra može primiti od pretežito od nekakvih stranih tvari, nama najpoznatije oštećenje iz okoliša, odnosno tvar koja ju neposredno oštećuje, ulazi kroz probavni trakt je primjerice alkohol. S druge strane, određene vrste lijekova. Unatoč čak i nekom kroničnoj ekspoziciji, kroničnom izlaganju takvim tvarima, naša jetra ima sposobnost tome se jako dobro oduprijeti i zapravo to izdržati i obnoviti i održati zapravo svoju funkciju. Nažalost, kod nekih ljudi kod kojih takvo oštećenje dulje traje, dakle koji su kronično izloženi nekakvom bilo vanjskom ili unutarnjem razlogu za oštećenje jetre, ipak se ta sposobnost regeneracije samo obnove je u konačnici limitirana i može doći do takozvanog trajnog oštećenja jetre, ono što je poznato kao ciroza jetre. Čak i kad jetra dođe u tu fazu ciroze, ona i dalje zadržava dobar dio svoje funkcije, dakle sama dijagnoza ciroze unutar sebe sadrži, naravno, ajmo reći, nekakve blaže i teže oblike, odnosno različite stupnjeve narušenosti funkcije. Jednom kada je narušena funkcija jetre, zapravo organizam postaje ranjiv za puno drugih stvari, odnosno drugi organski sustavi počnu stradavati. Jedni od organskih sustava koje stradavaju kad je jetra teško oštećena su primjerice bubrezi. To utječe svakako na rad srca, utječe i na rad mozga, dakle s obzirom da jetra više ne filtrira toksične tvari iz probavnog trakta, direktnim djelovanjem nekakvih štetnih tvari, kemikalija na mozak zapravo smanjuje mogućnost koncentracije, rasuđivanja u težim nekim slučajevima može dovesti i do komatoznog stanja. Što se tiče nekakvog ranog prepoznavanja kada naša jetra ne funkcionira, te simptome zapravo nije lako zapaziti, upravo zato što smo rekli jetra je jako dobra u tom samoobnavljanju, u toj regeneraciji i ona će pokazati vanjske znakove oštećenja tek kad je već to oštećenje uznapredovalo. Dakle, tu svakako vrijedi ona bolje spriječiti nego liječiti. Dakle, kao prvo, bolje izbjegavati tvari koje mogu oštetiti jetru s jedne strane, a s druge strane redovno ići svome liječniku, dakle redovno se kontrolirati, redovno pratiti laboratorijske nalaze i na taj način zapravo prevenirati takvo oštećenje. Neki od znakova koji mogu upućivati na oštećenje jetre su žutilo, žutilo bjeloočnica, žutilo kože. Kod nekih ljudi se može javiti i svrbež kože, mogu se javiti neobičajene modrice po tijelu, dakle kad u situacijama kad, odnosno ili na mjestima gdje se normalno ne pojavljuju, kod nekih ljudi se može javiti upravo zbog tog toksičnog djelovanja nekakav tremor, dakle drhtanje i upravo to što smo rekli, nekakva smanjena sposobnost koncentracije i rekli smo ovaj dio isto sa smanjenom funkcijom bubrega.